Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 28. oktobar 2020. U poslednja 24 sata koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 1053 osobe, a od posledica zaraze preminulo je 5 ljudi, a na respiratorima je 38 pacijenata. Epidemiolozi upozoravaju da raste broj hospitalizovanih i apeluju na građane da nose maske i pridržavaju se svih zaštitnih mera. Situacija sa koronom u odnosu na ubrzano širenje virusa na državnom nivou u staropazovačkoj sredini je mirna i svakodnevno se prati, kaže za radio televiziju Stara Pazova dr. Duško Kolžić, epidemiolog. U poslednjih nekoliko dana broj pacijenata koji se javljaju u dve COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima povećao se za 40% do 50%, odnosno dnevno u namenske ambulante dođe oko 70 sugrađana. Registrovanih zaraženih je 8 i beleži se poneki slučaj hospitalizacije. Ukoliko se narednih dana ukaže potreba zbog povećanog broja pacijenata, COVID ambulanta u Surduku nastavit će sa radom. Napominjemo da COVID ambulanta u Staroj Pazovi pacijente koji sumnjaju da su inficirani prima i vikendom. Od početka epidemije do danas u lokalu kroz bolest je prošlo zvanično 154 osoba, troje su preminule, a ostali su ozdravili. U ovom momentu u staropazovačkoj opštini stopa zaraženosti iznosi 12 na 100.000 stanovnika. Za proglašenje vanrednog stanja potrebno je da zaraženost bude preko 100 na 100.000 i zato Zavod za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici za sad predlaže samo mere koje je usvojila Vlada Republike Srbije i koje podrazumevaju ograničeni broj osoba u jednoj prostoriji, obaveznu distancu, nošenje maski i ograničen rad ugostiteljskih objekata. Dijalog Beograda i Prištine biće nastavljen u četvrtak 29. oktobra sastankom na nivou eksperata, saznaje Tanjuk u Briselu. Obe delegacije će predvoditi glavni pregovarači. U pitanju je runda dijaloga koja je prvobitno bila predviđena za kraj septembra, ali je otkazana zbog preventivnih mera karantina za osoblje Evropske službe za spoljne poslove koji posreduju u dijalogu. Dnevni red ostaje isti, razgovaraće se o finansijskim potraživanjima i imovini. Siguran sam da ćemo sa predloženim sastavom nove vlade odgovoriti na sve izazove koji su pred nama, kaže ministar finansija Siniša Mali i navodi da će se u ekspozeu Ane Brnabić čuti prave stvari i pravi ciljevi. Upitan da prokomentariše novi sastav vlade, Siniša Mali je izrazio zadovoljstvo predlogom kandidata za ministre. Prve koverte koje su poslate za nagradnu igru Uzmi račun i pobedi 2020. bit će izvučene 21. novembra u 17.55 u programu Uživo koji će biti emitovan na radio televiziji Srbije, rečeno je na konferenciji za medije. Nagradna igra bit će podeljena u dve faze, a tokom prve, koja će trajati do 26. decembra, bit će organizovano 6 izvlačenja i podeljeno ukupno 6 stanova i 30 automobila. Naime, od 21. novembra biće izabrani prvi dobitnik stana i dobitnici 5 automobila, što će biti procedura i za narednih 5 subota do 26. decembra. Svečanim činom sečenja slavskog kolača koji je obavio staropazovački sveštenik Srđan Đurđević, opštinski odbor Srpske napredne stranke obeležio je krsnu slavu Svetu Petku. Sekretar opštinske organizacije Srpske napredne stranke Milan Beara pozdravio je prisutne u svoje lično ime, ali i u ime predsednika opštinskog odbora SNS Đorđa Radinovića, koji je bio sprečen da prisustvuje obeležavanju slave. Slavskom obredu, koji je organizovan u skladu sa svim propisanim merama prevencije protiv koronavirusa, prisustvovali su članovi opštinskog odbora i aktivisti SNS, kao i Maja Grbić, poslanica u Narodnoj skupštini Srbije, i Goran Savić, direktor Razvojnog fonda Vojvodine. Domaćin slave Dimitar Škorić iz Novih Banovaca kumstvo je predao novom domaćinu Voji Radanoviću iz Nove Pazove.
Zbog planiranih radova na elektromreži sutra će od 8 do 13 časova u Starim Banovcima bez struje ostati potrošači u sljedećim ulicama. Dositejeva, zatim ulica Zdravka Jekića od broja 11.30 do kraja, ulica Jovana Kocića, ulica Mitre Vitojevića, Živana Manojlovića, ulica Radnička, također Milana Bolanovića, Miloša Davidovića, ulica Rade Ninkovića i ulica Školska. Također sutra od 8 do 13 bez struje će ostati celo naselje Surduk. Odbojkašice Jedinstva sutra dočekuju beogradski Partizan Soker, a odbojkašice UBA na svom terenu u derbiju kola dočekaće Tent iz Obrenovca, što će biti duel dve za sada jedine neporažene ekipe u Superligi. U sredu promenljivo oblačno, suvo i malo svežije, vetar slab zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 17 do 20 stepeni. I prognozom vremena završavamo vesti. Hvala vam na pažnji.